A pakleni toplotni val danas će zahvatiti većinu kontinenta, najavljuju evropski meteorolozi. A kod nas se, iako je ljeto kalendarski tek počelo, već dvije sedmice bilježe nadprosječne temperature. U narednoj sedmici, prema prognozama, očekuju nas temperature do 40 stepeni, koje su rijetko zabilježene u junu. Sa nama danas uvaženi BH meteorolog Željko Majstorović. Dobar dan i dobro nam došli, gospodine Majstorović. Dobar dan vama i cijenjenim gledateljima. Evo, najavljuju meteorolozi da će uskoro, da ćemo očekivati te temperature i do 40 stepeni, da će nas zahvatiti taj toplotni val. Je li to istina? Šta vi upravo kažete? Da, evo, pa zapravo već u većem dijelu zemlje već danas počinje poboljšanje. Sutra i prekutra još malo oblaka, može biti i tu i tamo kiše, ali u suštini temperature već od sutra idu najviše. I tamo četvrtak, petak, već se može očekivati stvarno toplo, vikend isto tako. Kažem, tu i tamo može biti malo lokalnog pljuska s obzirom na vlagu momentalno prisutnu, jel, od isparavanja onog lokalnog, ali u suštini, znači, čitava Evropa dolazi pod utjecaj anticiklonalnog polja, visokog pritiska, tako da će vrijeme biti stabilno. I povremeno, veoma, veoma vruće, dakle, val za valom, ovo što govorite, topli val i veoma visoke temperature. Što se tiče Bosne i Hercegovine, jel, taj složeni reljef i tako dalje, uslovljava da nije svugdje isto, jel, ali u svakom slučaju temperature će biti vrlo visoke i, kažem, u mjestima kao što su Mostar, Banja Luka i tako dalje, će ići i do 40 stepeni, a u toku jula mjeseca čak i više. Da, do kojih temperatura sve možemo očekivati da one rastu, do koje temperature? Pa evo, sad smo zapravo ušli u prognozu ljeta, jel? Što se tiče jula mjeseca, gotovo sušan. Dakle, kiše koja kap i koji dan, jel? A uglavnom sunčano i toplo, povremeno i veoma toplo. Rekorda je uvijek teško predviđati kad je u pitanju prognoza, međutim, svi su uslovi tu da stvarno bude veoma toplih dana. Da li će gdje pasti i neki stogodišnji rekord koji je zabilježen u Meteorološkom zavodu, to ćemo vidjeti, ali u svakom slučaju, znači, bit će veoma toplo i što je najvažnije, taj period će dugo trajati. Što se tiče augusta, malo više kiše tu i tamo može biti, ali u suštini isto tako mjesec koji će biti dosta topliji od prosjeka i povremeno isto tako sa dosta visokim temperaturama. Dakle, imat ćemo pravo ljeto ove godine. Da, pravo ljeto, to je činjenica. Za razliku od prošle godine, kada je proljeće i jesen su bili ti koji su nosili rekorde u temperaturama, ljeto je bilo dosta varljivo, iako je i ono bilo iznad prosjeka po temperaturi, ali sve te smjene kiše i sunca su malo i nervirale ljude, ali za poljoprivredu je bilo odlično. Poljoprivreda je dobro podnosila upravo te smjene. A što se tiče ove godine, to je obrnuto. Znači, maj mjesec nam je bio jako promjenljiv i kišovit. Da, plašili smo se da će nam se i ponoviti poplave. Pa sve je zapravo do Bajrama, negdje do tamo 6. 7. je bilo dosta kiše. Evo, iza toga taj početak ljeta, evo, donio nam je i veoma visoke temperature. Šta je sa septembrom? Hoće li nam i septembar onako biti malo topli ili još uvijek nema te prognoze dugoročne? Za klimatologe je ljeto, juni, juli, august. Dakle, 1. juna počinje ljeto i za tromjeseće se radi prognoza. Što se tiče septembra, normalno da će biti, s obzirom da ljeto prolazi, malo više kiše i tako dalje. Međutim, odstupanje od prosjeka, da li će biti topli ili hladni i tako dalje, to za sad ne znamo. Znači, to ćemo raditi negdje krajem augusta. Uglavnom, evo, od srijede, od četvrtka, tačnije, možda možemo već očekivati onako nagli taj porast temperatura, visoke temperature i te toplotne valove. Evo, kako idemo prema vikendu, temperature zaista mogu onako rasti. Temperature će rasti, kažem, da li će biti baš rekordne, to mi teško reći, ali u svakom slučaju idu najviše.
Pa evo, to je preporuka da svi iskoriste ljeto. To je samo zapravo jedan uvod u veoma topao juli, jel? Da. Jer već u ponedjeljak je prvi sljedeći mjesec, jel? Svakako. Često smo u posljednje vrijeme imali i te onako obilne kiše, padavine, pa i pojavu grada. Da. Dosta onako oscilacija je bilo. Pa eto zapravo kad se posmatra taj togodišnji niz i ranije je bilo poplava i suša, jel to pamte ovi stariji i tako dalje. Međutim, činjenica u zadnjih 20 i nešto više godina, te epizode vrlo ekstremnih pojava su učestale, što se kaže. Dakle, dešavaju se sa većom častinom, većom vjerovatnoćom, tako da u zadnjih 20 godina, pogotovo u visini temperatura, imamo bezbroj rekorda, jel, evo, čak na nivou svijeta, kad se posmatra, jel, te promjene klimatske i jesu globalne za čitavu planetu, zadnjih 5 godina je najtoplije od kad se mjeri u meteorologiji. Kod nas nije baš tako, ali zadnjih recimo 10 godina kad pobrojimo te rekorde su isto tako među najtoplijim u 100 godina i više koliko se mjeri. Recimo u Sarajevo je taj početak mjerenja 1888, dakle više od 125 godina se zapravo, da. 130 godina je prošle godine bilo. Dakle, imamo i mi tu dužinu mjerenja priličnu i kažem, i naše te evidencije govore o tome da je stvarno sve toplije, a zahvaljujući tome, znači taj trend se ubrzava. Sad se već govori o povećanju temperature za nekih 1,1. Toliko pokazuje i ovaj sarajevski niz, dakle, koji možemo da proučavamo, jer sarajevski niz, interesantno, i ja, pored svih tih ratova koji su bili u prošlom stoljeću, mjereno je u dan, dakle, od 1888. do danas, svaki dan je u Sarajevu vršeno mjerenje i imamo evidenciju o temperaturi i to je veoma dragocjeno kad je u pitanju proučavanja upravo klimatskih promjena, jer zato treba jedan duži period. Znači, sve su učestalije ti ekstremi i naročito što se tiče Bosne i Hercegovine, tu je veoma veliki problem vode, jer je činjenica da sume padavina, višegodišnje, kad se napravi ovaj trend, pokazuju mali trend povećanja, čak nešto malo rastu, ali te česte smjene, poplava, suša, čine da kad su padavine veoma intenzivne, kad je poplava, vrlo se brzo sve slije nizbrdo, a kad je suša, onda je deficit padavina, tako da efekat tih padavina, iako su čak malo veće nego ranije, je dosta lošiji. Pogotovo kad se tome doda da je sve manje snijega zimi, broj dana sa snijegom neprekidno opada, posmatrajući, jel, duži niz godina, tako da a planine su opet i snijeg na planinama bili akumulatori vode, jel? Snijeg na planinama se lagano topio, znamo na Bjelašnici je znalo biti do juna mjeseca snijega, evo ove godine se to desilo upravo, međutim i taj snijeg koji se lagano topi i prodire duboko u njedra planine čini da su izvori naših rijeka bogati, jel, da stalno, bez obzira na neke vremenske uslove, su obilate vodom. Međutim, kažem, sve to je daleko lošije, upravo zahvaljujući tim čestim cijenama. Dakle, ti ekstremi itekako mogu biti opasni, imati posljedice. I tako dalje. To je veliki problem. Očigledno da ćemo morati praviti više tih manjih akumulacijnih jezera, više namjenskih, odakle se voda moći koristiti više. Znači, loviti vodu onda kad je ima, čuvati je za periode kada je nema. To je to. Jer, kažem, trend je takav da će u buduće te suše biti sve veće i poplave sve veće.
Da. Šta je sa meteo alarmima? Da li su već izdata neka upozorenja za građane s obzirom da nam slijedi taj toplotni val? Ovo sad je još uvijek dosta svježe. Ja vjerujem da će Federalni meteorološki zavod narednih dana, kako temperatura bude rasla, na vrijeme obavještavati javnost. Taj meteo alarm je evropski sistem u kome učestvuju sve zemlje Evrope i to se mora na vrijeme i veoma precizno obavljati. Na što trebamo obratiti pažnju kao građani koji je... Tu nema problema, taj meteo alarm odlično funkcioniše i zahvaljujući njemu građani su uvijek na vrijeme obavješteni o mogućim ekstremima, bilo kad je riječ o padavinama i temperaturama i nekim drugim pojavama, vjetru recimo. Da. Evo, za naše građane, dakle, vikend nam slijedi itekako topal, ali evo i naredni mjeseci, tako da ćemo uživati ove godine u onako pravom ljetu. Gospodine Majstorović, hvala vam puno što ste izdvojili vaše vrijeme i što smo danas upravo razgovarali. Hvala i vama i cijenim gledateljima na pažnji. Nadam se da smo bili zanimljivi. Svakako, hvala vam. Poštovani gledaoci, idemo na kratak marketing. Ne menjajte kanal, ostanite i dalje uz nas.